Poštovani gledaoci, ovo su vesti za 29. aprilski dan. U sredu u ponoć isteklo je predviđeno vreme za podnošenje lista za izbor članova Saveta mesne zajednice na teritoriji Staropazovačke opštine. U Staroj Pazovi listu za kandidaturu predala je građanska lista za Naprednu Staru Pazovu, a prijavili su se i samostalni kandidati. Samostalni kandidati prijavili su se i u Vojki, Starim Banovcima, Belegišu i Golubincima. U Vojki je predata građanska lista za Naprednu Vojku. U Novoj Pazovi građanska lista kandidovala se pod nazivom za Naprednu Novu Pazovu. U Krnješevcima je podneta kandidatura građanske liste za Napredne Krnješevce. U Golubincima građanska lista za Napredne Golubince. Pored samostalnog kandidata u Belegišu, predata je i kandidatura građanske liste za Napredni Belegiš. U Surduku listu za kandidaturu predala je građanska lista za Napredni Surduk, a u Starim Banovcima građanska lista se kandidovala pod nazivom za Napredne Stare Banovce. U Novim Banovcima listu za kandidaturu predala je građanska lista za Napredne Nove Banovce, dok je u naselju Banovci Dunav građanska lista podnela kandidaturu za Napredne Banovce Dunav. Danas je stigla informacija iz Ustavnog suda koji je odbio, odnosno odbacio dve žalbe koje su podnete od strane opozicione koalicije koju čine stranka Izbor za našu opštinu, Zelena stranka i grupa građana Pokret Podunavlje. Ove informacije za radio televiziju Stara Pazova potvrdio je i predsjednik opštine Đorđe Radinović. Ustavni sud je odbio žalbu opozicije na odluku o izborima za mesne zajednice, tako da se radnje za izbore za mesne zajednice nastavljaju, sve onako kako je donešena odluka pre 2-3 nedelje na Skupštini opštine Stara Pazova. Mi smo doneli odluku potpuno u skladu sa Ustavom, zakonom, sa evropskim standardima. Moram da kažem, jer jako je važno da objasnim građanima, da sada na izbore za mesne zajednice ne mogu da izlaze političke stranke i lideri političkih stranaka. Znači, ne mogu da budu u imenu građana koji se kandiduju na izborima za mesne zajednice. Pre svega, to je veliki razlog jer mesne zajednice više nisu organ lokalne samouprave, već su udruženja građana na teritoriji naselja koje se organizuju i koje moraju svoje statute da usklade sa Skupštinom opštine. Znači, na osnovu toga mi smo doneli ovakvu odluku da za izbore u mesnim zajednicama se kandiduju građani imenom i prezimenom. Mogu da se udruže određene grupe ako trećinu potrebnih članova saveta predlože, mogu da sastave listu, ali ne mogu da nose naziv političke stranke, nego mogu isto da ostanu imenom i prezimenom grupa građana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 31-godišnjeg muškarca iz Novog Sada zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo krađa na štetu javnog preduzeća Infrastruktura železnice Srbije. Kako se sumnja, on je otuđio 100 drvenih pragova sa železničke deponije u Beški bez potrebne dozvole i odobrenja, a u tu svrhu angažovao je prevoznika i radnike iz jedne firme u Sremskoj Mitrovici, u kojoj su ukradeni pragovi i pronađeni. Železnički pragovi, čija se vrednost procenjuje na oko 114.120 dinara, vraćeni su vlasniku. U Srbiji, prema posljednjim podacima, bitku sa COVID-19 izgubilo još 25 pacijenata. Potvrđeno je 2007 novih slučajeva zaraze od 14.004 testirana uzorka. Na respiratorima trenutno se nalazi 71 pacijent. Ukupno datih doza vakcina je 3.475.673, a ukupno građana koji su primili obe doze vakcine je 1.461.061. Prema najnovim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini je za jedan dan registrovano novih 26 slučajeva zaraze koronavirusom, dok je broj aktivnih slučajeva 375. Imunizacija na vakcinalnom punktu Pazovačke bazenice nastavlja u dve smene.
Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek apeluje na poštovanje mera i tokom predstojećih prazničnih dana i najavljuje rigorozne kontrole. Molimo građane da tokom prvomajskih i uskršnjih praznika prate obaveštenja i SMS poruke za vakcinaciju i revakcinaciju koje dobijaju od elektronske uprave, jer različiti punktovi imaju različita radna vremena tokom prazničnih dana, a vakcinacija bez zakazivanja nastavlja se 3. maja, saopštila je Vladina kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Građani Srbije koji su vakcinisani moći će od petka da uđu u Mađarsku bez PCR testa i obavezno karantina, a isto će važiti za vakcinisane građane Mađarske koji dolaze u Srbiju, najavio je ministar spoljnih poslova Nikola Selaković. 2 miliona građana prijavilo se za pomoć države od 60 evra u proteklih 35 sati. Prijavljivanje preko Uprave za trezor je počelo još juče. Kako je ranije najavljeno, prijavljuje se na isti način kao i prošle godine kada su građani aplicirali za 100 evra. Penzioneri, oni koji primaju socijalnu pomoć i zatvorenici će ovaj novac dobiti automatski na svoje račune. Novac će svima biti isplaćen do 20. maja, a prvo će sada biti isplaćen 30 evra, a potom u novembru još toliko. Pravoslavni vernici imaće 5 neradnih dana za uskršnje i prvomajske praznike, a ukoliko su zaposleni na posao, neće ići od petka 30. aprila do srede 4. maja, odlučilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Pošto ove godine praznik grada pada u subotu, a Vaskrs se proslavlja u nedelju 2. maja, to znači da će se građani Srbije koji slave Vaskrs po julijanskom kalendaru odmarati 5 dana. Radno vreme službi Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova za vreme nastupajućih praznika, dakle od 30. aprila do 4. maja, je sledeće. Služba opšte medicine i dežurna apoteka radit će od 8 do 14, i to u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Barovcima. Pedijatrija će raditi samo u Staroj Pazovi od 8 do 14. Covid ambulanta u Staroj Pazovi radit će tokom praznika od 7 do 13 časova, dok punkt za vakcinaciju protiv koronavirusa u prostorijama bazena između Stare i Nove Pazove dežuraće u skladu sa rasporedom vakcinacije dobijenim od elektronske uprave. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova tokom nastupajućih praznika od petka do utorka primenjivaće nedeljni raspored polazaka autobusa. Od srede 5. maja putnike će prevoziti po ustaljenom rasporedu. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija također neće raditi, a građani eventualne kvarove mogu prijaviti na dežurni broj telefona 022-310-330. Javno-komunalno preduzeće Čistoća neće raditi od Velikog petka do utorka, od srede sve radne jedinice Čistoće radit će normalno. Pijace u Staropazovačkoj opštini u petak i subotu u Golubincima, Banovcima i Vojki radit će redovno, dok će na Uskrs pijačni prostori biti zatvoreni. Tokom predstojećih uskršnjih i prvomajskih praznika filijale većine banaka u Staropazovačkoj opštini neće raditi, a prvi radni dan je 5. maj. Prema kalendaru Ministarstva prosvete, prolećni odmor za đake počinje 30. aprila i završava se 9. maja. Zbog predstojećih praznika, Narodna biblioteka Dositej Obradović neće raditi od petka 30. aprila do 4. maja. Prvi radni dan posle praznika je sreda 5. maj. U Staroj Pazovi je juče održana panel diskusija pod nazivom Pozorište u doba korone, posvećena aktuelnim problemima pozorišta i pozorišnog stvaralaštva vojvođanskih Slovaka. Organizatori događaja bili su Nacionalni savez Slovačke nacionalne manjine i Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, a učešće su uzeli predstavnici pozorišta i škola i slovačkih mesta u Vojvodini. Najvažniji zaključci diskusije su da će ove godine pozorišni festivali 3x i pozorišni lovor biti održani prema planu u oktobru i novembru, ali s obzirom da se pandemija koronavirusom teško može predvideti, u opticaju su 3 modela održavanja festivala. Ukoliko bude povoljna epidemiološka situacija, festivali će biti realizovani na klasičan način sa publikom. U slučaju nepovoljnih uslova, postoji predlog da stručni žiri posveti sve sredine i pogleda predstave bez publike, a posljednja varijanta predstavlja online festival, što bi značilo snimanje predstava i slanje komisiji na ocenjivanje.
U 31. vanrednom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je u gostima poražen od Bečeja 1918 sa 1-0. Jedinstvo je na svom terenu izgubilo od Starog Grada iz Bačke Palanke sa 1-0, a Dunav je u Kanjiži izgubio rezultatom 2-0 od Tise iz Adorijana. Trenutno na tabeli Omladinac zauzima 11. mesto, Jedinstvo je 14. a Dunav se nalazi na 19. mestu. Narednih 3 do 5 dana imamo jednu pravu pripremu za leto. Izlazimo iz ovog hladnog perioda, bit će nadprosečno visoke temperature. Najtoplije bi bilo 1. i 2. maja sa maksimalnim temperaturama između 26 i 30 stepeni, kaže meteorolog Nedeljko Todorović. Nakon praznika očekuje nas nagli pad temperature. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.